Za dane vikenda počinje eliminaciona faza, odnosno igraju se utakmice osmine i četvrtfinala 42. novogodišnjeg turnira u malom fudbalu. Tokom proteklog vikenda završena je grupna faza, tako da je od 32 ekipe u borbi za glavnu nagradu ostalo još 16. Publika je ove godine dolazi u velikom broju i očekuje se da će taj broj, kako turnir ulazi u završnicu, biti i veći. Finale je zakazano za 4. januar, kao i mečevi za treće mesto, revijalni susreti novinara i mečevi mlađih selekcija subotičkih klubova. Mi se trudimo kao preduzeće Stadion i kao organizacioni odbor turnira da svake godine taj organizacioni nivo izdižemo na veći nivo. Znači, imali smo nekih i novina ove godine, imamo zaista kvalitetne utakmice i kvalitetne mečeve tokom celog turnira. Sad se znači izdvojile se tih 16 ekipa od kojih očekujemo zaista kvalitetan fudbal u završnici.